Većnici su usvojili rebalans budžeta za tekuću godinu. Kako se čulo na konferenciji za novinare, nastavljaju se subvencije u poljoprivredi, za šta je izdvojeno oko 22 miliona dinara. Velika su i ulaganja u okviru realizacije projekta Čista Srbija, a za 29 miliona dinara su uvećana sredstva za mere energetske sanacije porodičnih kuća i stanova. Veće su i davanja u oblasti saobraćajne i sportske infrastrukture. Ukupno planirana sredstva u oblasti saobraćaja su 280 miliona dinara, od toga 100 miliona je opredeljeno za rehabilitaciju ulica. Što se tiče socijalne i dečje zaštite, tu je ove godine značajno povećanje od 77 miliona dinara, pre svega kroz subvencije za prevoz, a veći je iznos sredstava za lečenje osoba koje boluju od teških bolesti. Grad nastavlja i sa ulaganjima u rekonstrukciju bolnice, povećani su i troškovi finansiranja osnovnih i srednjih škola zbog povećanja cena energenata, a velika sredstva ulažu se i u rekonstrukciju objekata predškolske ustanove Naše dete. Ukupan budžet je projektovan na 3.664.146.000 dinara, što je otprilike na nivou i ostvarenog budžeta u 2022. godini, dakle razlika od nekih 2%. Deficit je planiran na iznos od 174 miliona dinara, odnosno 5% u odnosu na projektovane prihode. 80% tog deficita se pokriva od neutrošenih sredstava koje smo ostvarili u prethodnoj godini, tako da samo 20% se pokriva od primanja od zaduživanja. Razmatran je usvojen nacrt odluke o javnim parkiralištima, koji se odnosi na obeležavanje parkirališta, kao i predlog pravilnika o kriterijumima za priznavanje prava na korišćenje i učešće korisnika u ceni usluge pomoć u kući. Članovi gradskog veća usvojili su i predlog odluke o utvrđivanju vrste i obima nagrađivanja učenika iz budžeta grada Vranja u tekućoj godini. Ovo je tradicionalno, svake godine u septembru mesecu donosimo ovu odluku u skladu sa krovnom odlukom o nagrađivanju učenika i studenta u novčanoj pomoći, i zapravo radi se o novčanoj nagradi u iznosu od 5.000 dinara na koju imaju pravo učenici koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima koji se nalaze u kalendaru takmičenja i smotri Ministarstva prosvete, a imaju prebivalište na teritoriji grada Vranja. Tako da s obzirom da je već kraj septembra, negde početkom oktobra se očekuje da budu isplaćena ova sredstva đacima. Također, razmatrani su i prihvaćeni izveštaj o pripremljenosti toplotnih izvora za nastupajuću grejnu sezonu. Kako se čulo na konferenciji, preduzeće Novi dom potpuno je spremno za početak grejne sezone, a nabavka energenata nastaviće se sukcesivno prema utvrđenoj dinamici. Usvojen je i tekst javnog poziva za učešće u javnoj raspravi sa programom javne rasprave za izradu strategije poljoprivrede i ruralnog razvoja grada Vranja za period od 2023. do 2030. godine i javni poziv za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji grada Vranja za tekuću godinu, za što je opredeljeno 16 miliona 800.000 dinara. U prethodnom periodu smo raspisali javni poziv za preduzeća koje će obavljati radove i imamo prijavljene kandidate za sve mere, osim za postavljanje termičke izolacije ispod krovnog pokrivača ili tavanice. Tu se niko još nije javio, ali s obzirom da je konkurs otvoren i u narednom periodu može stići neka prijava, kaže većnica Milosavljević, i dodaje da je poziv objavljen na gradskom sajtu i da sva zainteresovana lica mogu da se prijave za neku od mera koje se sufinansiraju sredstvima grada i ministarstva.